Da, ja sam ponosna Elza iz Snježnog kraljevstva. Kaže da svaki glumac dobiva one uloge koje mu baš trebaju u tom određenom trenutku. Elza je prvi puta ušla u moj život 2013. godine. Vrištala je neke poruke koje sam ja tada čula, ali nisam bila spremna prihvatiti. I zanimljivo kako se dogodilo da evo, ponovno je ušla u moj život ove godine, u 9. mjesecu kad smo počeli raditi Frozen. Kad sam ponovno na nekakvoj svojoj životnoj prekretnici, puno toga od Elze je u meni, puno nekakvih stvari sam od nje naučila o sebi, ali puno toga je što mi ona govori, a što još ja moram savladati.